Vršilac dužnosti načelnika opštine Bratunac, Branislav Trišić i skupštinsko rukovodstvo ove opštine podnijeli su krivične prijave protiv bivšeg načelnika Srđana Rankića zbog, kako su istakli, propusta tokom javnih nabavki i nezakonitog sklapanja ugovora o dodjeli opštinske imovine trećim licima. Rankić je prijavljen i zbog predizbornih malverzacija. Policija je o svemu obavijestila tužilaštvo. Novo rukovodstvo opštine Bratunac tereti bivšeg načelnika Rankića da je protivzakonito i bez odluke Skupštine opštine Bratunac sklopio ugovor o dodjeli u zakup zemljišta svom zetu u okviru industrijske zone na lokalitetu Ciglana, ukupne površine od oko 5.500 kvadrata. Bivši načelnik je dodjelio zemljište svom zetu uz mjesečnu naknadu od 130 maraka i bez mišljenja pravobranilaštva. Što se tiče škole u Bjelovcu, gotovo identična situacija, bez odluke Skupštine, bez mišljenja pravobranilaštva. Načelnik bivši je svojom odlukom dodijelio staru zgradu škole u Bjelovcu, gdje smo isto sakupili svu dokumentaciju, predali u policijsku stanicu Bratna zajedno sa krivičnom prijavom. Rankić je prema Trišićevim rečima istovremeno načinio niz propusta kada je u pitanju nabavka namještaja za novu zgradu opštine i rekvizita za dječje igralište, čime je, kako navodi, oštetio opštinski budžet. Postoji potpis da je namještaj tu, ja sam formirao komisiju, namještaja bar 20% do 30% fali. Napravili smo, se kaže, krivičnu prijavu i zato proslijedili policijsku stanicu. U toku je prljava predizborna kampanja protiv mene, odgovara Rankić. Pred kamere danas nije želio, ali u telefonskom razgovoru istakao da je sve rađeno po zakonu i da će sve dokazati na sudu. Krivične prijave pršte na sve strane protiv Rankića. Prijavu su podnijeli i predstavnici udruženja Istočna alternativa zbog, kako su istakli, kupovine glasača besplatnom podjelom lijekova. To je jedan najsramniji čin da pokušaš podmititi glasača, znači, sa lijekom. Ono što smo mi podnijeli policiji i tražimo da tužilaštvo što hitnije reaguje da zaštiti građane Bratunca od ove pojave, kao što je Srđan, što je uradio, podijelio lijekom, znači sumnjive lijekove. Rankić i ovo demantuje, tvrdi da su u pitanju vitamini kao dio promotivnog materijala. Iz policijske uprave Zvornik saopštili su da je o svim prijavama obavješteno okružno javno tužilaštvo koje će dalje postupati po zaprimljenim krivičnim prijavama.